إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم فقد ترك أمته على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعد إلى حالك يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فسزاحل الله سبحانه وتعالى فشمدون لصلوات السلام على ناشيك بسيانك بسانيك إن الله كميلنك محمد صلى الله عليه وسلم Draga braći i poštovane sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Prije nego što nastavimo sa našim serijalom, htio sam nešto da progovorim o razlozima nazadka i razlozima zaostalosti muslimana danas. Jer definitivno to je od pitanja koja bi trebalo češće da se tretiraju i možda svakodnevno da se analiziramo šta su to razlozi zbog čega smo došli u ovakvo stanje u kojem jesmo. Stvarno jedno nezahvalno stanje gdje pokazujemo jedan maksimalni vid nemoći. Maksimalan vid nemoći, a to možda i nije najgore. Mislim da je ovdje kod umetu stadij gdje je maksimalan vid nezainteresiranosti. Većina muslimana je danas, bojim se, nezainteresirana za ono što se dešava u umetu, što se dešava u muslimanima. Ako pogledamo prije toga koji su to bili razlozi zašto je muslimanska zajednica napredovala tako brzo u prvim generacijama, definitivno na prvom mjestu jesu samo islamsko učenje. Sama islamska vjera. Vjera kao islam je doprinijela da muslimani tako brzo napreduju, i to pogotovo kroz neke segmente kao što je to požrtvovanost. Muslimani prve generacije su bili požrtvovani po pitanju muslimanskih potreba, po pitanju potreba drugih muslimana, što je zamijenilo pred islamski period kad su ljudi bili dosta nezainteresirani izuzev za svoje lične potrebe. To je kod njih islam u potpunosti promijenio. Zatim, ono što je bilo karakteristika u prvoj generaciji islama jeste jedinstvo. Pa su uspjeli da prošire muslimansku vlast u prvoj generaciji, da već to dosježe na tri kontinenta. Da dođe i do Afrike, svakako u Aziji, i da dođe odmah do Evrope, još za života prve generacije. Jedinstvo. Iako vidimo istovremeno da sukob između Alije radijallahu ta'ala anhu i Muavije radijallahu ta'ala anhu, koji se desio, nije ih spriječilo da istovremeno napreduju prema otvaranjima novih muslimanskih teritorija. I pored toga što je konkretno bio vojni sukob, prvo je bilo pitanje fitne ubistva Osmana, koji je prerastao kasnije u vojni sukob između dvije struje, iračke i šamske, će to na kraj ispasti, kada je od bizantijskog vladara Muavija radijallahu ta'ala anhu dobio ponudu da ga bizantijski vladar pomogne u borbi protiv Alije, kako je to Muavija odgovorio i kako je Muavija reagirao. Nazvao ga je najružnijim imenima, uporedio ga sa najružnijim životinjama i rekao: dvojica braće se posvađala, nešto se desilo između dvojice braće, šta imaš ti da se miješaš između toga? Ti mi nudiš vojsku ogromnog broja, a ja ti kažem, budeš i dalje se petljao tamo gdje ti nije mjesto, poslat ću ti vojsku gdje će prvi moj vojnik biti kod tvog dvorca, a posljednji vojnik kod mog dvorca.
brani Aliju radijallahu ta'ala anhu, brani njegov čas, brani njegov položaj, bez obzira što su oni u ratnom sukobu. U ratnom sukobu. To opet se može ubrojati u vid jedinstva. Dok je danas kod nas definitivno sebičnost do vrhunca sebičnosti, kako pojedinačna, tako nažalost i po pitanju određenih islamskih strujanja, pa određena islamska struja gleda samo svoje lične interese. Ne interesira ih uopšte da li to odgovara ostalim islamskim strujama i slično. Tome da ne kažem pokretima, da ne kažem mezhebima ili menheđima i one izrazi koji se koriste. Tako da definitivno jedan od razloga zašto je muslimanska populacija, muslimanska zajednica i umet tako brzo i naglo napredovao jeste jedinstvo koje je živjelo u tim periodima kada je na kraju krajeva došlo do progresa. Zatim, ubjeđenje. Definitivno jedan od razloga zašto čovjek posustaje i zašto čovjek odustaje jeste kad se koleba. Kad se ti uopšte kolebaš, da li trebaš, da li će ova stvar pobijediti i slično tome, definitivno da će to umanjiti po pitanju tvog intenziteta rada. U prvoj generaciji nije bilo manjkanje tog ubjeđenja. Ubjeđenje da su oni na istini i da je njima obaveza da čovječanstvo dođe do svjetla koji su oni u tom trenutku posjedovali i na kraj krajeva oni su prihvatili civilizaciju. Muslimani prve generacije su prihvatili da budu vodeći ljudi u novoj etapi, u novoj epohi, da budu vodeći ljudi u civilizaciji. Jesu li muslimani danas spremni da takvo mjesto zauzmu? Da mi u svojim glavama ne možemo to da osmislimo i da zamislimo, a ne na terenu da mi budemo vođe civilizacije. Jer mi vidimo, nažalost, da su muslimani danas u raznim problemima i daleko od civilizacijskih tokova. Što se tiče tih samih uzroka stagnacije i zaostalosti muslimana, po onome što kaže i što smatra Emir Šakir Arslan, fenomenalna knjiga koju bi preporučio svima vama da pročitate, makar si i ne složili sa svim što stoji u ovoj knjizi. Znači, uopšte se ne traži sa vama da se složite sa svim što stoji u ovoj knjizi, ali definitivno da pročitate jedan kritički osvrt na muslimane danas je nešto što bi svaki musliman koji brine i koji izgara i koji osjeća žaravicu imana u sebi trebao da uradi, a ja mislim da je ova knjiga štampana u sklopu porodične biblioteke u posljednjem izdanju, u trećem izdanju, da ima ova knjiga. Srčano je preporučujem da je pročitate, makar se i ne složili sa onim što stoji u ovoj knjizi. A eto, ova sama knjiga je štampana 94. godine. 94. godine u jeku rata, kada su već, hvala Allahu, i armija Bosna i Hercegovina dobila neke svoje gabarite i muslimani postali i Bošnjaci svoj i politički faktor i vojni faktori, kada smo počeli sami da utičemo vezano za našu sudbinu, ukoliko bi to bilo ispravno reći, tada izlazi ova knjiga. Tako da je ovo od pitanja koja je rano počela da interesira i naše bošnjačke intelektualce. Na prvom mjestu razlog koji navodi Emir Šakib Arslan jeste neznanje. I to je nešto što mi se moramo složiti sa njim. Definitivno neznanje dominira kod muslimana. Neznanje generalno, kako vjersko, tako i svjetovno neznanje. Pa čak on ovdje primjećuje da kaže da je priučenost nešto što dominira kod muslimana. Nije ni čisto ono neznanje, nego priučenost. Čovjek je nedovoljno svjestan da se treba podučiti, jer on smatra da on nešto već zna. Uopšte nema svijest da on treba da se poduči, a nedovoljno sposoban da bi mogao da predvodi i da bi mogao druge da podučava. Ne daš, niti se da podučiti, niti na kraju krajeva je sposoban da išta drugo ponudi. I po pitanju vjerskog i po pitanju svjetovnog danas je kod muslimana priučenost. Pa sve je nešto na pola puta. Ništa do kraja, ništa sistematski, ništa temeljito se ne može naći, odnosno da ne budem 100% kritičan, ali u rijetkim slučajevima ćete vidjeti da je suprotno tome. Hvala Allahu, ima svijetlijih primjera, ali ono što dominira kod nas jeste upravo to. Pa elementarne stvari se vrte već 20 godina. Već 20 godina, i ovdje konkretno navodi primjer Emir Šakib kad kaže razlika između sirćeta i alkohola. Kaže, uporno, nikako ljudi ne mogu da shvate sirće i jedno, alkohol je nešto drugo, i uvijek se ista pitanja, on to navodi kao primjer, a to je stvarno živa istina. Uvijek se ista pitanja i nikako preko njih da pređemo. Isto kao da smo se
umotali u neke konopce i ne umijemo iz tih konopaca da izađemo kako bi normalno nastavili, kako bi normalno nastavili dalje. Zatim, moralna iskvarenost i pomanjkanje vrlina. Moralna iskvarenost je kod većine muslimana, danas vi pogledajte koja je moralna dekadenca u muslimanskoj porodici danas. Znači, nemoral je, ali s druge strane, pomanjkanje vrlina, to se može naći i u samim džamijskim krugovima. Ne mora značiti strogo za moralnost koja se odnosi odnos prema ženi, odnos žene prema muškarcu na toj odnosu seksualnosti, nego vrline, nedostaje vrline kod muslimana danas. Zar nije gibet nedostatak vrline? A pogledajte u kojoj mjeri se danas gibet proširio. Svak svakog pljuje, svak svakog proziva, svak svakog objašnjava, ali sve iza leđa. Kad se sretnemo face to face, to ili je tu bratstvo ili more slano ne. To je vrhunac nifaka koji postoji među nama. To je suprotno od vrline 100%. Kada izazivamo ih, ma samo da se okrenu, samo da nam se pokrenuti, samo kad bi islamsku ulema proglasila pa da se krene, pa da se nešto poduzme. I islamsku ulema proglasila, evo pitanje Palestine, i svi sjedimo ukopani, niko ne mrda. Pa nije od vrline da nešto priželjkujemo što nismo u stanju mi da obavimo. Ali ne, islamsku ulema treba da prozove, pa će Arapi i Turci da ustanu, a mi Bošnjaci ćemo usred Sarajeva i sve Tuzle i dalje da sjedimo. Nije od vrline, nije od osobine pravog muslimana vjernika da se očekuje i preželjkuje da probleme rješavaju neki drugi, a mi iz toga da budemo izuzeti. Ako želimo da budemo izuzeti, onda budimo izuzeti u potpunosti. To je pitanje u koje ja ne želim da učestvujem. Ja ću da budem po strani, a žalosno je ukoliko sam sebe doveo do tog stadija. Ali barem neću da prozivam druge muslimani, barem neću da očekujem to od drugih muslimana. Neću to da očekujem od drugih muslimana. Nažalost, ovdje, po pitanju nedostatka ovih vrlina, po pitanju nedostatka ljudskosti, one muškosti u umetu, mogli bi da navodimo primjera, ali tu bi se već prozivali mnogi i mnogi bi se našli prozveni, tako da je bolje da držim jezik za zube kako oni meni poslije ne bi prozivali. Pokvarenost naših predstavnika. Naši predstavnici smatraju da su oni od Boga dati i da bez njih bi mi bili niko i ništa. I da su oni ono isto kao što Židovi smatraju za sebe po pitanju njihovog odnosa prema Allahu, da su oni odabranici Božji i da bez njih ne bi mogli da funkcioniše čovječanstvo, tako naši predstavnici smatraju, generalno muslimanski predstavnici, od istoka do zapada, od vjerskih do svjetovnijih, on se ubijedio da nije njega, ne bi bilo uopšte islama i ne bi bilo nikakvog poretka među muslimanima. Pa nije Allah subhanahu wa ta'ala vezao ovu vjeru za tebe. Pa ukoliko ti postojiš, postojaće i vjera. Ukoliko ti ne postojiš, neće postojati ni vjera. Tako da ta iskvarenost i pokvarenost naših predstavnika, nažalost, isto je na jednom visokom nivou. Strah i kukavičluk je jedan od razloga koji Emir Šekib navodi kao razlogom stagnacije umeta. Strah i kukavičluk. I to je upravo ono što je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao vehnom. Ljubav prema dunjaluku. Volimo v dunjaluk. Volimo sve užitke dunjaluka i žao nam je. Žao nam je da to izgubimo. Ovo malo dunjaluka što mi imamo na raspolaganju, žao nam je da bez toga ostanemo. Shodno tome, držimo se za to. To je uvelo kod nas strah, to je uvelo kod nas kukavičluk. I ne smijemo da uradimo ništa konkretno. Naravno, Bošnjaci su u ovom segmentu na umetskom nivou mali narod. I opet, u ovom segmentu, u ovoj tarci, možda zaslužujemo najmanje prigovora. Ipak, Bošnjaci su, alhamdulillah, hrabro stali protiv jedne od najvećih evropskih vojnih sila u periodu 92. do 95. godine, gdje se, alhamdulillah, država odbranila, gdje se odbranila narod, gdje se odbranila naša vjera. Tako da, hvala Allahu, u tom segmentu, u tom periodu, mislim da smo položili ispit, ali ovo govorimo generalno kao nedostatak, ono što je rekao Emir Šekib Arslan u svojoj knjizi. Jedan od razloga stagnacije umeta jeste superiornost nevjernika, odnosno superiornost zapada u odnosu na nevjernika danas. Superiornost zapada u odnosu na istok. I svi, vi ćete stvarno vidjeti da su danas glavne civilizacijske vrijednosti na zapadu. Glavni centri odlučivanja su na zapadu. U potpunosti su napravili jedan iskorak onog trenutka kada su se ostavili svoje vjere koja ih je gušila.
koja je isputavala onog trenutka kada su ostavili svoju vjeru, koja je isputavala, oni su doživjeli ovaj napredak. Onog trenutka kada smo mi ostavili ovu našu vjeru, koja nam je puhala u leđa i gurala nas napred, mi smo doživjeli ovo što smo doživjeli. Tehnički napredak također je jedan od razloga zašto su muslimani stagnirali, odnosno nepostojanje tehničkog napretka. Kako oruđa, tako i oružja. Muslimani više niti proizvode oruđe, niti proizvode oružje. Znači, to kod nas više ne postoji. A da stvar bude još odvratnija, ja sam slušao muslimane sa istoka gdje u tome oni smatraju sopstvenu superiornost, gdje kažu, gledaj, tamo neki zapadnjak ili neki Kinez ili neki mali čovjek, sve ovo proizvodi, kaže, nama da bi mi mogli to u rahatluku da koristimo. Da bi mi mogli to u rahatluku da koristimo. To je utopizam i to je idiotizam do granica idiotizma. On smatra da je to u stvari neki napredak zato što on ne zna ništa to da sastavi, ništa to da sklopi, nego to radi neka radna snaga po Kini ili ne znam po Evropi ili bilo gdje drugdje. Ništa ne proizvodimo. Samim tim ne možemo ni da imamo neki iskorak po mišljenju emira Šekiba Arslana koje je naveo u ovoj knjizi. I on, između ostalog, u velikom dijelu obrađuje temu tog našeg konzervativnog pristupa. Muslimani su, kažu, danas konzervativni, odnosno dosta su zatvoreni i jako slabo su spremni da se otvore i jako su slabo spremni da uvaže neke nove tokove i neke nove trendove. Ovo je već pitanje koje zahtjeva daleko veću analizu. Jer u ovoj mjeri, kad za nekog kažemo da je konzervativan, veže se i razumijevanje same novotarije i da li je stvarno suprotstavljanje novotariji od strane muslimana razlogom stagnacije ili nije razlogom stagnacije, to nek ostane pitanje koje ćemo, inšala tala, nekada možda i sljedeći put o tome nešto opširnije porazgovarati, ali u svakom slučaju ja bih vas savjetovao da iz svojih biblioteka izvadite knjigu Zašto su muslimani zaostali, a drugi napredovali, koju je napisao emir Šekib Arslan, i vidjet ćete, ako Bog da, da ima teza, ima stvari koje će vam, inšallah ta'ala, koristiti. Mi se vraćamo na naš serijal, na serijal govora o sedmorici pravnika Medine. Sedmorici pravnika Medine. Ranije smo obradili Sejide ibn Musejiba, rahmetullahi ta'ala alihi, za kojeg smo rekli da je preselio 94. hidžretske godine. I jedan detalj nam je bilo jako važno da ostane zapamćen iz njegovog života, da vam to bude glavni sinonim, glavni stvar koja će, kad se spomene ovo ime, da znate kom je riječ. On je iz druge generacije muslimana, tabiin. Izdavao je fetve, a ashabi su još uvijek bili živi. Pogledajte koliko je to stvarno ogromna stvar. Ogromna stvar. Ashabi još uvijek živi, prva generacija muslimana još uvijek živi, oni koji direktno prenose vjeru od našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ali i pored toga, javio se jedan iz druge generacije koji se dovoljno osposobio da bi bio prvak u drugoj generaciji, odnosno da bi izdavao fetve i držao predavanje, a ashab još uvijek živi. Zatim smo spomenuli Urvu ibn Zubeira, Zubeir ibn Avam je njegov otac, Urve ibn Zubeir, isto iz generacije tabiina, za razliku od njegovog brata Abdullah ibn Zubeira koji je ashab. I za njega smo, za Urvu ibn Zubeira, smo spomenuli jednu stvar koju smo rekli da bi jako bilo važno da se uz njegovu ličnost uvijek pripiše, a to je njegov odnos prema namazu, kada je namaz koristio kao anesteziju onog trenutka kada je trebalo da dođe do amputacije njegove noge. To je bilo, kada bi stupio u namaz, više ne bi imao osjećaj za okruženje koje je oko njega. Zatim, prošli put smo govorili o Ebu Bekru ibn Abdurrahmanu. Ebu Bekru ibn Abdurrahmanu, on je treći kojeg smo spomenuli, sedam pravnika Medine, i karakteristično je da su sva trojica spomenuti, i Said, i Urva, i Ebu Bekr, umrli u iste godine, 94. godine po hidžri. Svi su umrli iste godine, odnosno 94. godine po hidžri. I što se tiče njega, naglasili smo i rekli da bi za njegovu ličnost bilo jako dobro da zapamtimo da mu sljepilo nije bilo razlogom da ne uspije u svome životu. Znači, uopšte to mu nije bio nikakav hendikep i to mu nije nikako bila zapreka, pa da postigne odlične porodične uspjehe, čovjek koji ima ogroman broj djece, da postigne
odlične znanstvene uspjehe da se ubroji u jednog od sedam pravnika Medine, odnosno jedan od sedmorice najučenijih ljudi u vaktu u kojem je on živio, na terenu u kojem je on živio. I danas ćemo nešto progovoriti o Ubejdullahu ibn Abdullahu. Ubejdullah ibn Abdullah. I vidjet ćemo po čemu je on karakterističan, ali eto, neka glavna odrednica koja bi možda trebala ostati uz njegovu ličnost jeste da je on bio odgajatelj petog pravednog halife. Odgajatelj petog pravednog halife, a to je samo po sebi pokazatelj o kakvoj je ličnosti je riječ. Ako čovjek ostavi ogromno životno djelo pisano ili za sebe ostavi osobu koju je on odgajao, a da napravi takvu reformu u islamskom ummetu kao što je to uradio peti pravedni halifa, dovoljno govori o njegovom odgajatelju, dovoljno govori o njegovom učeniku, Ubejdullahu ibn Abdullah. Ubejdullah ibn Abdullah, rahmetullahi ta'ala alej, je jedan od medinskih tabeina, on je jedan od muhadisa i jedan od muslimanskih pobožnjaka. Njegova znanje je doseglo toliki nivo da se ubraja u jednog od sedam pravnika Medine. Znači, to je samo po sebi dovoljna pohvala i dovoljno kazuje ovom velikanu. On je Ubejdullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mes'ud el-Hudeli. Na osnovu ovoga, znači Ubejdullah ibn Abdullah ibn Utba. Utba je ashab našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, tako da je on potomak časnog ashaba. I on je rođak časnog ashaba, jednog od najboljeg poznavaoca Kur'ana, odnosno Abdullah ibn Mes'ud. Utba ibn Mes'ud i Abdullah ibn Mes'ud, čuli ste, za njega 100% su bile dvojica braće. Tako da ovdje Ubejdullah ibn Abdullah, njegov djed je časni ashab i brat njegovog djeda je časni ashab i među najboljim poznavaocima Kur'ana iz prve generacije. Ubejdullah ibn Abdullah je rođen tokom hilafeta Omer ibn Khattaba, Ili malo poslije toga. On je imao brata. Imao je brata i možda ćemo se po pitanju ovog predavanja najviše zadržati na događaj i života njegovog brata. Ubejdullah ibn Abdullah je imao brata koji se zvao Amn ibn Abdullah ibn Utba i kaže se za njega da je bio veliki muhadis. Međutim, priključio se inicijativi ibn Eš'atha. Bio jedno vrijeme u sklopu te inicijative da bi na kraj pobjegao od njih i našao se, kaže, na kraj kod Muhameda ibn Meruana, ostrvo koje se zvalo Džezira, gdje je preuzeo brigu o njegovom sinu Meruanu. E sad nas interesira ova inicijativa ibn Eš'atha. Dogodila se tokom života Ubejdullaha ibn Abdullaha i njegov brat rođeni se priključio toj inicijativi. Pa o čemu je riječ? Šta se tu desilo? A fitne iz prve generacije su nam interesantne iz razloga što često možemo da preslikamo na današnje vrijeme. I često možemo da izvučemo pouku kako su oni prošli u tim fitnama, pa da pokušamo mi da ih se sačuvamo. Kaže se da je Ibn Eš'ath, Abdurrahman ibn Muhammed el-Kendi, kaže se da je jedan od Umejevićkih vojskovođa, živio je i odrastao je u Kufi i kaže se da je on u stvari Umejevićev odgovor na sve revolucije i sve ustanke koji su se dešavali na teritoriji Iraka u tom nekom prvom periodu djelovanja Ibn Eš'atha. Kaže se da je Ibn Eš'ath odrastao u porodici koja je bila izuzetno značajna u Kufi i izuzetno bogata u Kufi, što će na njegovu ličnost ostaviti trajni trag. Čak historičari ga opisuju kao umišljenog i uobraženog insana. Ibn Eš'ath, zato što je odrastao u takvoj porodici koja je imala puni uticaj i koja je imala puno novca, kaže, kod njega se osjećalo konstantno umišljenost i uobraženost. Kaže se da je njegov otac Muhammed, Ibn Eš'athov otac Muhammed, učestvovao u jako dva bitna događaja. Prvi je 48. hidžretske godine kada je ubijen Muslim ibn Aqil. Rahmetullahi ta'ala alayh. Muslim ibn Aqil je iz porodice poslanika sallallahu alaihi wasallam, kojeg je Husein radijallahu ta'ala anhu poslao prema Kufi kako bi bio izvidnica da vidi jesu li Kufljani stvarno raspoloženi za njegov dolazak, da ga priznaju ko halifu ili nisu. Kada je Muslim Naqil tek otišao, vidio je da je raspoloženje fenomenalno i da su ljudi generalno
verbalno, znači jezikom uz Huseina radijallahu ta'ala. Pa je on pun takvih emocija, pun takvog dočeka, napisao pismo gdje Huseinu signalizira možeš krenuti ovdje onako kako su ti predstavili, ovdje ovako kako su ti obećali. Pa kada je Husein krenuo i kada je izgubio konekciju sa Muslimom Nakilom, stvar se u Kufi promijenila. Stvar se u Kufi promijenila, tako da je ovaj Amidžić, Husein ibn Ali radijallahu ta'ala anhu, ubijen 48. godine po Hidži, neposredno prije samog događaja Kerbela, kada je ubijen sam Husein radijallahu ta'ala anhu. U ubijstvu Muslima ibn Nakila je učestvovao Ibn Ešhasov otac Muhammed. Drugi događaj kojim je ovaj čovjek isto prisustvovao i učestvovao jeste 67. godine pokrenuo se pokret pokajnika koji su krenuli da osvete Huseinovo radijallahu ta'ala anhu ubijstvo. Pa je vođa tog pokreta bio El Muhtar Es-Sekafi. On je pokrenuo inicijativu da se osveti i da se izvrši odmazda nad ubicama Huseina radijallahu ta'ala anhu. I na prvom mjestu je tu bio Omer ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas. Vi ste čuli za Sa'ad ibn Abi Waqqas radijallahu ta'ala anhu. Njegov sin Omer učestvovao je na inicijativi Umejevića u ubistvu Huseina radijallahu ta'ala anhu. Iako je u početku prvim susretima pokazao maksimalno poštovanje i nadao se je da će se stvar riješiti mirnim putem, da će se Huseinu dati njegov hak s aspekta da je on unuk našeg poslanika sallallahu alaihi wasallam, a da on neće ugrožavati vlast Umejevića. Ipak na kraju je to otišlo u jednom smjeru koje je završilo onako kako je završilo, završilo ubistvom Huseina i većine njegove porodice. Većine njegove porodice koja je tada bila prisutna kod njega. Kasnije će Omer ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas biti ubijen 66. godine upravo od ruke Muhtara, koji će mu u početku dati garanciju bezbjednosti da bi se predao, međutim kad se je predao nije mogao da se nosi sa činjenicom da je onaj koji je predvodio vojsko od 4000 naspram 76 osoba, 4000 naspram 76 osoba. Dao mu je garanciju, sve u redu, ali kad je već došao u nemoć, nije mogao da se suzdrži i Omer ibn Sa'd ibn Abi Waqqas je ubijen. Također, Muhtar es-Sekafi htio je da se osveti Ubejdullahu ibn Zijadu. A Ubejdullah ibn Zijad je glavna osoba, najodgovornija osoba pojedinačno zbog ubistva Huseina radijallahu ta'ala anhu. Jer je on bio namjesnik Kufe i on je izdao naređenje da se Husein radijallahu ta'ala anhu ubije. Ali uzmite obzir da je tada Ubejdullah ibn Zijad imao svega 28 godina. U trenutku kada je bio namjesnik i kada je izdao naredbu ubistva Huseina imao je 28 godina, poslije će ga njegova vojska izdati pa će biti ubijen od strane Ibrahima el-Eštera el-Nehajija i 34 godine svega imao u trenutku kada je ubijen. Hem je kratko živio, hem mu je život bio toliko ispunjen odvratnostima da je bolje za njega da se nije ni rodio. Zatim kaže se da je Muhtar es-Sekafi u stvari potraživao krv i potraživao čovjeka Hermele ibn Kahil. Za njega se kaže da je ubio Abdullah ibn Huseina, koji je bio još uvijek dojenče. Iako su, to su historijski događaje i neke stvari jako teško dokazati. Ali kaže se da je Husein, već kad je izgubio većinu svoje porodice, uzeo svoje novorođenče, dojenče još uvijek Abdullaha. To je pravnuk našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Sin Huseina radijallahu ta'ala anhu. Obratio se vojci i tražio da se napoji to dijete. Od cjelodnevnog tog napora koji su imali, od cjelodnevne bitke, dijete je dehidriralo. Tražio je da to dijete napoje, pa se kaže da je Hermela ga je uzeo i preklao ga od uha duha. Unuk, odnosno pravnuk našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I onda se mi nadamo da ukoliko dođe do među muslimanskih sukoba, da će tu neki rahmet da zavlada. Dođe li do među muslimanskih sukoba, mi vidimo šta se dešava, dešava se ono što se dešava u Iraku i u Siriji. Ovi ljudi u ovim događajima nisu imali ono iskustvo koje mi danas imamo. Oni nisu imali prethodni primjer, pa da kažu to je jako krvavo završeno, nemojte da eksperimentišemo, ovo neće na dobro da izađe. Mi imamo njihov primjer da po pitanju muslimanskih problema
svađa, razilaženja i sukoba, bježimo koliko god možemo. Koliko god možemo. Jer njihov primjer nam u stvari ukazuje kad dođe do krvoprolića, tu više razum ne vlada i tu više ne možemo očekivati nikakav rahmet. Ovaj Hermela je pogubljena jako čudan način, na čudan način. Također, ono što je Muhtar Thaqafi potraživo jeste Šemr ibn Zil Džaušen, on je bio glavni savjetnik od Ubejdullah ibn Zijada i čak u jednom trenutku kad se Ubejdullah ibn Zijad promišljao da pristane na Huseinove uslove, ovaj je tražio, pošalji me negdje, haj pustite me da idem negdje da ratujem u korist muslimana, negdje na strani muslimanske vojske protiv nevjernika, tražio jedan od tri uslova. Kad se kaže Ubejdullah promišljao da li da mu pristane na jedan od ta tri uslova, došao mu je ovaj šetan ljudskom obliku, Šemr, i rekao, nemoj, sad ti je prilika da staviš tačku. Da staviš tačku. Ovo ti je sad prilika da završiš po pitanju ugroženosti vlasti Umejevića. I dobit ćeš na taj način veliki položaj kod halife. Pa je ovaj odlučio, nema, mora mi doći. I sve je išlo u smjeru da morao biti pogubljen. Tako da je Šemr ibn Zil Džaušen, odsječena mu je, kažu, glava i poslat je kod njegovog glava je poslata Muhtaru u Kufi. Sve se vraća u stvari na Ibn Ešhasa i na njegovog oca. Njegov otac je učestvovao u gušenju inicijative Muhtara koji je htio da se osveti, koji je uspio da se osveti nad ovim ljudima. Tako da mi vidimo Ibn Ešhas da su i ruke njegovog oca krvave i da je to sin nemilosrdni od nemilosrdnog. Znači kako mu je otac nemilosrdan, tako je i on postao. Zbog tog kompletnog porijekla odgovarao je Hadžadžu ibn Jusufu da ga postavi za načelnika policije u Kufi. Takva osoba mu treba, koja je spremna da uradi sve ono što treba uraditi da bi se vlast održala. Kaže se da je Ibn Ešhas osjećao poniženje zbog toga što je Hadžadž ibn Jusuf njemu šef. Zato što je Hadžadž ibn Jusuf ministar sigurnosti u današnjim okolnostima, ministar sigurnosti Umejevićke vlasti, a ovaj je načelnik policije. Kaže, osjećao je poniženost da mu Hadžadž ibn Jusuf bude pretpostavljeni, pa je jednom prilikom rekao, kaže, ne priliči nekom poput mene da se upravlja za sabljom, pa ga je nazvao ružnim nadimkom. I svo vrijeme će se oni jedan drugog nazivati ružnim nadimcima. I kaže, tako mi je Allaha, nikad nisam vidio čovjeka da sa minbere drži hutbu, a da nisam pomislio da sam ja adekvatniji od njega da držim tu hutbu. A držanje hutbe ne označava samo vjerski propis. Držanje hutbe označava i politički propis. Onog trenutka kad namjesnik se dobije tu direktivu da je postavljen za namjesnika, on bi držao hutbu i objasnio bi ljudima šta je očekuje od strane njega. Govorio bi o tim svojim političkim ambicijama i kakvu on viziju ima po pitanju tog naroda. Tako da Ibn Ešhas kaže, kad god bi vidio čovjeka s minbere da drži hutbu, glavna misija mu je bila, ja sam preći od njega da budem na njegovom mjestu. A koliko je danas nas muslimana koji na taj način razmišljaju? Je li nekom povjerena neki emanet ili neka funkcija odmah? Ili u najmanju ruku često, ja sam preći bio da se meni to dodijeli. Da se meni to dodijeli. Tako da Ibn Ešhas nije umro, izgleda u umetu, ostao je i dalje njegov način razmišljenja, ostao među nama. Kaže se da je odnos između Hadžadža i Ibn Ešhasa bio jako, jako ružan. Nazivali su se jako ružnim nadimcima, a kaže se da je Hadžadž jedne prilike rekao, ja bi što se tiče Ibn Ešhasa najradije bi mu glavu odsjekao. Ali ne mogu zato što mi je potreban. Samo mi je to razlog zašto ga ja ne bi posjekao. Dva krvnika se našla i upravljaju Irakom. 80. hidžretske godine Ibn Ešhas uputio se prema Sidžistanu kako bi se suprotstavio Turcima. Turci su tada još uvijek bili nevjernici, nevjernički narod. To je sad sa naše distance odavdje čudno, ali vidite da na kraju krajeva i nije. Pa zaradi dan danas Iračani nemaju svoje sukobe s Turcima i Turci imaju svoje sukobe sa Kurdima i dan danas se te neke turbulencije dešavaju u tom dijelu svijeta. I kaže se da je Ibn Ešhas uspješno uspio da odagna Turke i da zauzme određene prostore i da nametne džiziju tamošnjem stanovništvu i da potpiše ugovor o nenapadanju. Hadžadž ibn Jusuf
nije mu odgovaralo da se stane sa napredovanjima, nego insistirao da se i dalje ide u borbu. Ibn Ešhat je to odbijao iz razloga što je nastupala zima. A jedno je voditi rat po bliskom istoku tokom zima, a drugo je da ideš tamo prema Kazahstanu i Sidžistan i ono što je u tom predijelu. Znači, snijegovi su jako veliki i temperature su jako niske. Ovaj je insistirao to na njega, s obzirom da ovaj to odbio, on ga je pismenim putem smijenio. I rekao, ti više nisi moj načelnik policije, na tvoje mjesto postavljam tvog rođenog brata. Na tvoje mjesto postavljam tvog rođenog brata Ishaka ibn Muhammed el-Kendija. Ibn Ešhat se posavjetovao sa svojim vojskom i odlučili su da se ne pokore ovoj Hadžadžovoj odluci. I ovaj njihov ustanak će biti jedan od prvih ozbiljnih ustanaka protiv Umejevića, iako nije bio usmjeren protiv Umejevića, nego protiv Hadžadža ibn Jusufa. 4 godine će se njih dvojica trviti po bojnom polju. Preko 80 bitki će se desiti između Ibn Ešhata i Hadžadža ibn Jusufa. U svim tim bitkama će pobijediti Ibn Ešhat. 4 godine, kroz 80 bitaka, u svim tim bitkama će pobijediti Ibn Ešhat, dok nije došao trenutak, bitka je Džemađim. Postoje razilaženje kad se desila 82. 83. ili čak 84. hidžretske godine, to sad nam nije ni bitno. Tadašnji halifa Abdulmelik ibn Mervan uvidio je opasnost njihove inicijative, pa je non stop pomagao Hadžadža ibn Jusufa, ali s druge strane Ibn Ešhat je bio pomognut velikanima iz ovog umeta, pa mu se pridružio Sa'id ibn Džubeir. Sa'id ibn Džubeir, jedan od velikana iz generacije Tabiina, jedan od pobožnjaka koji je 95. hidžretske godine ubijen, kaže se da je učio pred Abdullah ibn Abbasom, Abdullah ibn Omerom, Aishom, radijallahu ta'ala anhum. Pogledajte ko su mu bili učitelji. Kaže se za njega, Sa'id ibn Džubeir naselio je Kufu i kaže postoje izvor znanja po pitanju Kufe. Jedne godine bi obavljao hadž, a sljedeće godine umru. Pa jedne godine hadž, a sljedeće godine umru. Kaže se da bi dugo noću klanjao, a za kraće od 3 dana bi zaklapao hatmu. Zakraćio 3 dana je zaklapao hatmu, međutim kada je došao do Hadžadža ibn Jusufa, Hadžadž ibn Jusuf mu je presudio tako da je ubijen 95. hidžretske godine zato što je stao na stranu Ibn Ešhata. Također Muhammed ibn Sa'id ibn Abi Waqqas, odnosno Muhammed ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, opet jedan od sinova Sa'da ibn Abi Waqqasa, ubijen je u bitci Džemađim 82. 83. ili 84. godine sa razilaženjima. Od njegovih boraca koji su stali na strani Ibn Ešhata jeste Aun ibn Abdullah ibn Utba, a to je upravo brat jednog od 7 pravnika Medine kojeg mi večeras tretiramo. Stao je na strani Ibn Ešhata, kasnije kaže od njega pobjegao iz te inicijative kad je vidio u kojem smjeru to sve ide, priključio se Mervanu Muhammedu i kaže se da se družio sa Omer ibn Abdulazizom. Kaže se da je Omer ibn Abdulaziz jako cijenio njegovo mišljenje. Jedan od osoba koje je bilo na strani Ibn Ešhata jeste Ebul Dževzai. Ebul Dževzai je Eus ibn Abdullah, veliki učenjak i veliki pobažnjak iz generacije Tabiina, također učio od Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn Asa i ubijen u bitci El Džemađim. U toj bitci Hadžadž ibn Jusuf je uspio da prevlada nad Ibn Ešhatom i da uguši njegovu inicijativu. I vidjeli smo već i dublje određen broj velikana iz islamskog umjeta. Kasnije kaže se da Ibn Ešhat će u početku pobjeći, na kraj će biti isporučen i završit će onako kako završi onaj koji bude isporučen nekom poput Hadžadža ibn Jusufa. Sve u svemu vidimo da se Aun ibn Abdullah nije mogao sačuvati ovih fitni. Ali s druge strane njegov brat jeste, Ubidullah ibn Abdullah nije se priključivao ovoj inicijativu Ibn Ešhata i ko bude u budućnosti istraživao historiju iz ovog perioda, ovo je jedan od događaja koji je neizbježan da se zna, a mi danas samo izvlačimo pouku koliko je na kraju krajeva muslimanska historija krvava. Koliko je muslimanska historija krvava i Allaha molim samo da nam oprosti i Allaha molim da nam se to nikada ne ponovi. Što se tiče Ubidullah ibn Abdullaha, njegov djed je Utba ibn Mes'ud. Dolazimo do ashaba. Čim se spomenu ashabi, tu je već skroz druga priča. Kaže se da je Utba ibn Mes'ud zajedno sa svojim bratom Abdullah ibn Mes'udom učestvovao u drugoj hidžri u Abesiniju. Njih dvojica su skupo otišli u drugu hidžru u Abesiniju. Zatim kada su se vratili u Medinu,
počevši od bitke na Uhudu pa sve događaje za života našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegov djed je učestvovao u njih. Od bitke na Uhudu pa sve događaje koje je vodio naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Kada je preselio, njegov brat Abdullah ibn Mes'ud je plakao. Plakao je žestokim plačom za svojim bratom Utbetom ibn Mes'udom, pa su ga upitali, nesvagidašnje takva reakcija na smrt brata, toliko plač za umrlom osobom, pa kažu kako da ne plačem, to je moj brat i moj saputnik sa Allahovim poslanikom, sallallahu alaihi wasallam. Sva sjećanja koje je on imao vezano za našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam, vezale su se zajedno sa njegovim bratom Utbom. Tako da su imali jako prisan odnos i njegova smrt mu je teško pala. Ubejdullah ibn Abdullah odrastao i živio je u Medini, gdje je sticao znanje i koje ga dovelo do toga da je postao jedan od muftija Medine, jedan od 7 pravnika Medine. Kaže se da je tokom boravka Omer ibn Abdulaziza, dok je boravio u Medini, dok je njegov otac bio namjesnik u Egiptu, to smo govorili prvo predavanje, ko se sjeća, jedan od njegovih odgajatelja je bio i Ubejdullah ibn Abdullah. Jedan od njegovih odgajatelja je bio Ubejdullah ibn Abdullah. Što se tiče naučnog položaja Ubejdullah ibn Abdullaha, nalazimo da je učio hadis i da je slušao hadis od Ebu Hurere, da je slušao hadis od Abdullah ibn Abasa, od Ajše, šćerke Ebu Bekra, Ebu Talha ibn Ansarija, Ebu Saida el-Hudrija, Abdullah ibn Omer ibn Khattaba, Enu'mana ibn Bešira, Umu Seleme i mnogih drugih časnih ashaba našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, dok su od samog Ubejdullah ibn Abdullaha hadis slušali Amr ibn Abdullah ibn Utba, a tu u stvari njegov brat. Zatim ibn Šihabe Zuhri, jedan od najvećih učenjaka svog vremena i jedan od čovjeka koji je dosta doprinio po pitanju zapisivanja hadisa našeg poslanika sallallahu alaihi wasallam. Zatim Ebu Zinad, a Ebu Zinad je jedan od osoba koji u stvari pobrojala 7 pravnika Medine i mi znamo imena 7 pravnika Medine upravo preko ovog Ebu Zinada. I također Saad ibn Ibrahim Ezuhri su neki od ljudi koji su učili od Ubejdullah ibn Abdullah. Zuhri kaže da je nekada izbjegavao da informaciju dobije od Ubejdullah ibn Abdullah po pitanju određenog propisa, znači čisto forsira da taj odgovor dobije od nekog drugog, ali kaže nakaj ne bi uspjevo, nego bi dobio odgovor upravo od Ubejdullah ibn Abdullah. Tragao je da ga nekako izbjegne u odgovorima, ali na kraj kaže u tome ne bi uspjevo, nego bi se vratio na njega. Također je za njega rekao, kaže on je jedan od nepresušnih mora. Tako je opisivo njegovo znanje. On je jedan od nepresušnih mora. Zuhri također kaže da je poslije dugog iščitavanja i dugog sakupljanja hadisa i učenja već dobio utisak da se dobro podučio. Da već ima osnove znanja i da se dobro podučio. Pa kaže, kada je sreo Ubejdullah ibn Abdullaha, imao je osjećaj kao da ništa ne zna. Kao da ništa ne zna. Znači, pokazatelj je koliko je Ubejdullah ibn Abdullah bio učen čovjek. Kaže Ibn Šihabe Zuhri da nije sreo boljeg poznavaoca arapskog jezika od Ubejdullaha. Da nije sreo boljeg poznavaoca arapskog jezika i prenešene su stihovi, s obzirom da je bio pjesnik, prenešeni su stihovi od Ubejdullah ibn Abdullaha koji uputio Omeru ibn Abdulazizu. Savjetuju ga kroz stihove. Stvarno prelijepi stihovi koje morat ćemo nagovoriti Amira nekada da nam prevede to, ako bude, da nam prepjeva to. Također se spominju neki ljubavni stihovi koje je ispjevao kada se udvarao osobi koju je htio da ženi. Poznata po ljepoti, kažu, Medina nije zapamtila takvu ljepotu kao što je ta žena, mnoge odbila i kaže na desetine prosaca, pa kaže prije nego što je otišao da je zaprosi, kaže prvo je poslao ljubavnu pjesmu gdje je opisao svoju ljubav i svoje emocije i svoju. Mi Balkanci nismo baš skloni tome, mi imamo taj drugi način romantike, ali eto, jedan od 7 pravnika Medine sebi to dozvoljavao. Jedan od 7 pravnika Medine se bi to dozvoljao. I stvarno, možda ovu stranu njihove ličnosti mi nikad nismo dovoljno istražili. Nikad nismo dovoljno pristupili. A možda i straha, ako se ova strana njihove ličnosti upozna, da ćemo mi sebi onda dati daleko više na odušku i daleko više prava da radimo i neke stvari koje prelaze sve granice. Kaže se da je Omer ibn Abdulaziz
govorio, draže mi je jedno sjelo sa Ubejdullahom nego cijeli dunjaluk. Draže mi je jedno sjelo sa Ubejdullahom nego cijeli dunjaluk. Zamislite sada sjelo sa čovjekom koji vas do te mjere prosvijetli da ti je draže taj susret sa njim nego da ti se podari, nego da ti se podari dunjaluk. Također je govorio poslije Ubejdullahove smrti, kaže da je Ubejdullah živ, ne bi mi bilo potrebno mišljenje mimo njegovog mišljenja. Samo kad bi mi Ubejdullah bio živ, ne bi mi trebalo mišljenje mimo njegovog mišljenja. Ko ovako djeluje na nas danas, u današnjici? Na kraj krajeva, na kog mi djelujemo na ovakav način u današnjici? Kad čovjek kaže, draže mi je što sam s tobom danas porazgovarao, nego sva dobra koje sam tokom današnjeg dana ostvario. Ili sva dobra koje sam tokom mjesec dana, ili neki vremenski period. Da se osjeća da si ga obogatio. E to je uticaj koji je imao Ubejdullah ibn Abdullah na svoju okolinu. Na svoju okolinu. I ovo je ta osobina koje moramo strateški, planski da razmišljamo o njoj. Ja ću se sada sresti sa ljudima, ja ću sada otići na sjelo, ja ću sada sa ljudima da popijem kahvu. S kakvim mislima ja hoću da ti ljudi izađu? Kuku, lele, politika, država, ubiše, zaklaše, ili želim da bude nešto u duhu da oni izađu puni elana, da rade, da osposobljavaju. To je sad kritikujem početak svoga dersa, je li tako? jako je bitno da čovjek bude produktivan u svojoj okolini i da oplemenjuje ljude kao što je to radio Ubejdullah ibn Abdullah rahmetullahi ta'ala alejhi. El-Waqidi je za njega rekao, kaže, bio je pouzdan. U stvari, kaže, bio je thika. A thika je jedna od ocjena po pitanju prenosioca hadisa. To je jedna od najvećih ljestvica po pitanju pouzdanosti. Bio je pouzdan. Bio je veliki alim. Bio je pravnik. Posjedao je veliki broj hadisa. Kaže, dobro je poznavao pjesništvo, tokom života ostao je bez vida. Znači, upet osobina, opisan je čovjek u potpunosti. Kako bi opisali mene i tebe, ili kako bi ti opisao drugog? Vozio je Mercedesa, nosio je iPhone 8 i šta bi još moglo biti od tih nekih glavnih stvari koje mi znamo jedan od drugom. Od glavnih stvari koje mi znamo jedan od drugom. Prenosi se da je veoma dugo klanjao, jedna od osobina kao i svih pravnika Medine jeste da su bili posvećeni ibadetu, tako da je izuzetno dugo klanjao. U jedne prilike mu je u posjetu došao Ali ibn Husein. Ali ibn Husein, rahmetullahi ta'ala alih, jedan od potomaka našeg poslanika, salallahu alaihi wasalam, pa ga je zatekao da klanja. Pa je ostao da ga sačeka. Allah je odulio. Pa mu je na kraju Ali ibn Husein rekao, došao ti je sin šćerke Allahovog poslanika, salallahu alaihi wasalam, a ti ga držiš zatvorenog. A ti ga držiš u zatvoru. Ne mogu sad ni da odem, niti mogu da dočekam da završiš. Pa je, kaže, poslije toga se dugo izvinjavao i otprostražio zašto ga je doveo u takvu poziciju. Zašto je došao u takvu poziciju. Kaže se za Ubejdullah ibn Abdullaha da je umro 98. hidžretske godine ili 99. A postoji i druga mišljenja. Umro je, znači, te godine po hidžri u Medini, u gradu našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i to je ono što smo uspjeli da pronađemo po pitanju njega. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da se ukrasimo po pitanju njegovih pozitivnih osobina, po pitanju njegovih vrlina, po pitanju njegovog upornosti u znanju, po pitanju njegovog pozitivnog djelovanja na ljude, a vidimo da je jedna od njegovih najvećih osobina, jedna od najznačajnijih životnih stvari, to što je bio odgajatelj Omeru ibn Abdulazizu. Allah da vas nagradi zbog dolaska, zbog pristojnog slušanja, da ove riječi budu dokaz za nas, nikako protiv nas, na sudnjem danu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.